Abu Hurajra radijallahu anhu pripovijeda od Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: Kada čovjek umre, prekidaju se njegova djela osim u tri slučaja. Trajna sadaka, znanje koje je ostavio iza sebe da se drugi okoriste njime i dobro odgojeno dijete koje će da moli za njega. Komentar ovog hadisa je sljedeći. Učenjaci kažu, značenje ovog hadisa je da čovjekova djela prestaju sa njegovom smrću, to jeste prekida mu se pisati sevap za djela koja je učinio osim u ova tri slučaja. Trajna sadaka, to jeste vakuf, nauka koja je ostala iza njega da se drugi podučavaju i time koristi. I hajirli odgojeno dijete koje će da uči dove za svog rahmetli roditelja. U ovom hadisu nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavještava da postoje tri djela zbog kojih čovjeku pristižu djela nakon njegove smrti. Ima mnogo ljudi koji žele da pomognu svojim roditeljima ili nekome od svojih bližnjih posle njegove smrti, pa ovo im je jedinstvena prilika da učine to. Prva u nizu jeste trajna sadaka, to jeste vakuf, na različite načine kao što je podizanje mesdžida, škola i drugih obrazovnih institucija, bolnica, domova za siročad, mostova, vodovoda, javnih kupatila i tome slično. Druga jeste znanje koje će drugi okoristiti, a to je korisno znanje koje je u skladu sa Allahovim dželašanuhu propisima. U to se ubraja podučavanje učenika i mlađih generacija, napisati ili prevesti neke korisne knjige i tome slično. Što se tiče beskorisnog znanja, to je štetno znanje koje se suprotstavlja sa vjerskim temeljima i zaočekivati je da će njegov zagovarač biti kažnjen zbog toga, a ne nagrađen. Treće jeste dobro dijete, to jeste dijete koje je vjernik i koji uči dove za svoga roditelja, pogotovo nakon obavljenog namaza. Dili sadaku pred njihovu dušu, obavi hadž za njih. Ako nisu obavili i čini slična dobra djela od kojih njegovi roditelji imaju nagradu i posle njihove smrti. Poruke ovog hadisa su sljedeći. U ovom hadisu imamo dokaz za ispravnost utemeljenja vakufa i veličine njegove nagrade. U hadisu se pojašnjava vrijednost sticanja znanja i podsticaj za prenošenje tog znanja na drugi. Na nama je da odaberemo ono znanje koje je korisno i koje će koristiti nama i drugima. U njemu je pojašnjeno da nagrada za dovu i druga hajirli djela koja se učine pred dušu umrlog stižu njemu. U ovo se također ubraja sadaka, zatim vraćanje duga koji je umrli imao ili se za njega obavi hadž ako je bio u mogućnosti da ga obavi u toku svoga života, ali to nije izvršio. Što se tiče Kur'ana i poklanjanja sevapa od tog učenja mrtvome, većina učenjaka to smatra dozvoljenim, džajz. Oni kažu da nagrada od tog učenja stiže do mrtvog. Najbolji savjet za čovjeka je da uči dovu za svoje roditelje, on lično, ili da uči iz Kur'ana, ono što mu je najlakše, a zatim da uči dovu makar to bilo i na nekom drugom jeziku. Također, od stvari koje mogu učiniti djeca za svoje roditelje posle njihove smrti je i ono što se spominje u jednom hadisu od Ebu Usejda radijallahu anhu koji kaže: Bili smo kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je jedan čovjek upitao: Allahov poslaniče, da li ja imam kakvu mogućnost da učinim dobro za svoje rahmetli roditelje posle njihove smrti? Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio: Da, postoje četiri stvari, a to su: da učiš dovu, da se moliš za njih, tražiš oprost od Allaha za njih, da izvršiš njihovu oporuku, da lijepo postupaš prema njihovim prijateljima i da održavaš rodbinske veze koje se samo preko njih mogu održavati. Bejheki u svom rivajetu još dodaje da je ovaj ashab rekao: Kako je ovo lijepo i beričetno, o Allahov poslaniče, na što mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Radi to jer će to doista doći do njih, to jeste sevap tih djela. Allahu, Allahu, Allahu. Allahu, Allahu.